Više od dve decenije traje saradnja francuskih humanitaraca i Požege, koji je početkom 90. godina prošlog veka inicirao naš sugrađanin Dragan Kotarac. Od tada do danas su organizovane brojne akcije pomoći narodu ovog kraja, bez obzira da li ovde živi trajno ili je reč o izbeglim ili raseljenim licima, a nije izostala ni pomoć kada su Požegu zadesile poplave. To je samo mali deo na koji su gosti iz Francuske podsjetili svoje domaćine uz nedvosmislenu nameru da ova saradnja bude i dalje nastavljena. Oni su dosta pomagali opštinu Požega, pomagali su Dom zdravlja, pomagali su Crveni krst i zaista su se dosta angažovali oko pomoći za izgradnju kuće za hendikepirane osobe. Mi smo sada razgovarali dosta u vezi toga da se produži ta saradnja, da se nastavi i da se proširi. Oni u toku ove godine imaju takmičenje u košarci kod njih, pa su zamolili nas i rekli da možemo da dve ekipe iz Požege dovedemo kod njih na takmičenje u Limož, koje će se održati od 1. do 3. jula. I to su deca od 14 do 16 godina i od 16 do 18 godina. Naročito su želeli da istaknu i oni, a i mi smo prihvatili to, da dođe do kulturne saradnje, do saradnje u kulturi, da se proširi ta saradnja. Oni su posjetili kulturni centar u Požegi i uveče su bili gosti na probi kulturno-umetničkog društva našeg požeškog ovde i takođe su i njih pozvali da budu njihovi gosti. Meni je posebno drago da će se ta saradnja proširiti i ne znači samo da oni pomažu hendikepirana lica, oni će najverovatnije pomagati, kao što su obećali, i romsku zajednicu i izbeglice, a posebno ta pomoć se odnosi na sve građane Požege. Međutim, francuski humanitarci su ovom prilikom primetili da je došlo do smene vlasti u Požegi. To je bio razlog da otvoreno zapitaju predstavnike nove lokalne samouprave u Požegi da li su spremni i čime dokazuju želju da se dosadašnja saradnja i nastavi. Ali su oni oduševljeni, da kažem, samim prijemom i videli su da kod nas postoji želja da se ta saradnja nastavi i da se proširi, što je u interesu i jednih i drugih, a naročito naših građana ovde u opštini Požega. U tom kontekstu vi ste imali i konkretan predlog jednog koordinatora? Da. Što se tiče toga, mi smo posebno njima predložili da mi jedno lice odredimo kao koordinatora koji će koordinirati između njih i između nas ovde u opštini, a ujedno će koordinirati sa svim bitnim ljudima, znači sa direktorom Doma zdravlja, direktorom Crvenog krsta, direktorom Kulturnog centra, tako da i samo po tome su videli da smo mi zainteresovani i koliko smo zainteresovani za tu saradnju i nastavak saradnje. Pored predstavnika lokalne vlasti, gosti iz Francuske su tokom svoje višednevne posete održali sastanke i obavili razgovore sa još nekoliko organizacija i ustanova, pa se već prvi konkretni potezi mogu očekivati u naredna 2 do 3 meseca.